Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Zvijezdana Šikmana. Vi pratite OBN Info. Vijesti dana u nastavku. Potpredsjednik vladi Srbije Aleksandar Vulin stigao u Prebilovce kod Čapljine nakon što mu u ponedjeljak navečer nije dopušteno da u Bosnu i Hercegovinu uđe helikopterom. Preduzeće Željeznice Republike Srpske u prvom polugodištu ove godine poslovale sa gubitkom od 14,29 miliona, što je za skoro 3 miliona više nego u istom periodu 2023. godine. Nekoliko američkih vojnika ranjeno u raketnom napadu na bazu El-Asad u Iraku, u kojoj su smještene američke i koalicione trupe, rekao je zvaničnik američke odbrane. Od listopada do siječnja američke i koalicione trupe pretrpjela su više od 150 napada. U pograničnom području Libana i Izraela pojačava se napetost. Hezbollah lansirao nekoliko dronova iz Libana, dok su im Izraelci uništili skladište oružja na jugu zemlje. Iran je odlučio napasti Izrael, saopštio je ministar vanjskih poslova Izraela Israel Katz. Aleksandar Vulin, potpredsjednik vlade Srbije, ipak je stigao na obilježavanje 83. godišnjice od ustaškog zločina nad srpskim stanovništvom u Drugom svjetskom ratu u Prebilovcima kod Čapljine. I to automobilom. Podsjetimo, Aleksandar Vulin je jučer trebao da sleti helikopterom na tlo Bosne i Hercegovine, no ulazak mu nije dozvoljen. Vulin je izjavio da mu je prije leta javljeno da u ministarstvu Edina Forte, ministra komunikacije i transporta Bosne i Hercegovine, nema niko da potpiše dozvolu za prelet. Ministarstvo vanjskih poslova Srbije potom je uputilo protestnu notu Ministarstvu vanjskih poslova BiH, a u saopćenju su dodali da su razočarani odlukom vlasti Bosne i Hercegovine. Sa druge strane, ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković je poručio da Aleksandar Vulin između ostaloga negira genocid, vređa žrtve i njihove porodice, podriva suverenitet i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, te dodao: "Nemam nikakvu nadležnost da mu zabranim ulazak, nemam nadležnost nad vojnim i policijskim letjelicama, ali u ovom slučaju za njegov dolazak trebala je moja saglasnost. Sve dok ne pokaže poštovanje prema našoj domovini, neću mu potpisati saglasnost za ulazak, kad god sam ja za to nadležan." Izjavu za OBN Info je dao Slobodan Šoja. Zabrana dolaska Aleksandra Vulina u Prebilovce bacila je u sjenu jedno drugo i mnogo važnije pitanje. Pitanje moralne opravdanosti prisustva u prvim redovima na komemoracijama stradalnika ljudi koji godinama i decenijama huškaju naše narode jedne na druge i učestvuju u kriminalnom projektu pljačke vlastite zemlje i vlastitog naroda, bilo da se radi o obilježavanju stradanja bošnjačkih, srpskih ili hrvatskih žrtava. U konkretnom slučaju, umjesto da se duboko zamislimo nad jednom strašnom i necivilizacijskom tragedijom Srba, u avgustu 1941. godine nama je jedina tema da li će doći Vulin ili ne. To nije tema. Tema je dužni pijetet žrtvama. Što se bilateralnih odnosa tiče, oni su takve prirode da ih ovakva dešavanja ne moraju pokvariti. I jednom i drugom vodstvu, nažalost, više odgovaraju tenzije nego dobra saradnja. Ja lično smatram da su nam bilateralni odnosi odlični, jer ja bilateralne odnose između Bosne i Hercegovine i Srbije ne posmatram na razini državnih lidera, već na nivou običnih i kultivisanih ljudi, kojima su sukobi i svađe strani i nepotrebni i koji se raduju svakoj saradnji. Ukratko, za nevine žrtve, bile one bošnjačke, srpske ili hrvatske, bolje je da im ne prilaze ljudi kojima je važnija lična promocija nego odavanje pošte nevinim. Ali zabraniti nekome da prisustvuje nije u redu, naročito kad se zna da će to biti politički zloupotrebljeno. Treba svakome dozvoliti da dođe, pa tek onda komentarisati karakter tog dolaska, ali tako da se najviše govori o žrtvama, a najmanje o uljezima. Dok pojedini političari iz Bosne i Hercegovine pozdravljaju odluku zabrane ulaska Aleksandru Vulinu na tlo BiH zbog njegovog čestog podrivanja suvereniteta Bosne i Hercegovine, političari iz Republike Srpske smatraju da takve i slične odluke remete mir u regiji i narušavaju dobrosusjedske odnose. Da li je pokušaj zabrane ulaska potpredsjednika u vladi Srbije u Bosnu i Hercegovinu bila ispravna odluka? Komentar dao Davor Đenero. Pa gledajte, meni se čini da je to bila dobra odluka ministra Konakovića. Bosna i Hercegovina je jedan put bila žrtvom
performansa režima u Beogradu. Sjećate se i danas što je 2020. U Potočarima priredio njihov najvažniji performer, najvažniji izvedbeni umjetnik, gospodin Aleksandar Vučić, zloupotrebivši gostoprimstvo na obilježavanju 20. godišnjice genocida u Srebrenici, kad je glumio izvođenje navodnog atentata na njega, što su pretvorili danas do toga kao da je 11. srpanj dan obilježavanja godišnjice atentata na Vučića, a ne godišnjice genocida u Srebrenici, jer taj režim, kao što znamo, genocid u Srebrenici ne priznaje. Slično je Vučić probao raditi i u Jasenovcu i tada mu je hrvatska administracija jasno zabranila ulazak u Republiku Hrvatsku i ta zabrana ulaska na neki način važi i danas. Nažalost, Bosna i Hercegovina nema takav sustav koji bi joj omogućio da nepoželjne zaustavi onkraj njenih granica, ali je bar naučila nešto iz onoga kad je globalni performativni umjetnik Putinov ministar vanjskih poslova Lavrov probao izvesti akciju razbijanja blokade Srbije, oprostite, blokade Rusije putovanjem u prijateljski i saveznički Beograd. Tada je jednostavno zabranjen prelet aviona koji bi omogućio njegov dolazak na teritoriji Republike Srbije. To je sad na neki način Konaković ponovio. Nažalost, danas se svejedno taj drugorazredni performer iz Vučićeve glumačke družine pojavio na teritoriju Federacije Bosne i Hercegovine i nastavio raditi jedino što zna raditi, izazivati sporove i nacionalne sukobe. Preduzeće Željeznice RS u prvom polugodištu ove godine poslovale su sa gubitkom od 14,29 miliona, što je za skoro 3 miliona više nego u istom periodu 2023. Kada se minus od ove godine u poslovanju doda na ona iz prethodnih godina, Željeznice Republike Srpske po tom osnovu imaju akumulirani gubitak od čak 291,97 miliona maraka. Kao i do sada, preduzeće je najviše novca izdvojilo na plate, naknade plata i ostalih ličnih primanja. Ti izdaci iznosili su 22,72 miliona maraka i za više od milion manji su u odnosu na isti period 2023. godine. Prosječan broj zaposlenih na kraju juna ove godine znatno je smanjen u Željeznicama, pa tako preduzeće broji 1814 radnika, dok je na platnim spiskovima u istom periodu 2023. bila 1941 zaposleni. Željeznice Republike Srpske se trenutno nalaze u procesu restrukturisanja koji je počeo 2017. godine, a kao posljednji rok za završetak tog posla određen je kraj 2024. Ima li posljedica za odgovorne i što o svemu misli Svetlana Cenić? Ja bih željela samo da podsjetim da kad je Milorad Dodik ponovno došao na vlast 2006. godine, preuzeo je Željeznice koje su poslovale u plusu, jedine Željeznice koje su poslovale u plusu u regiji. I 101% bio rast prevoza leta.
i rasnika. Međutim, oni su po svaku cenu želeli tadašnjeg direktora da stave u zatvor. Posle toga svašta su nagledali. Od toga da se radnici otpuštaju, da im se otpremnina ponovo primaju, pa je bio još gori partijski depo, zavisi koja je partija upravljala. Pa setite se samo, tim se General Electric, ja, bio je sastanak veliki, pa će sad to da krene, pa investicije, pa tako obećanje. A zamislite firmu koja se restruktuira 2017. godine, vo ime oca. Da su restruktuirali, ne znam šta, do sad bi završili 7 godina, a sve već dubioza. Šta mislite da ne restruktuiraju, kako li bi bilo? Na kraju pitanje ko će i to preuzeti, šta će preuzeti, mi samo vidimo da taj prevoz je, ne znam, služi valjda ovima koji lokalcem idu ili idu na posao. I na kraju kažem, setite se stanara, setite se da je bila inicijativa da se ne bi uništavali putevi, da ide prevoz i rude, pa i cisterne, da idu železnicom. Nikad se to desilo nije i evo gde smo, u ogromnoj dubiozi. Ne znam ni da li vrede železnice toliko koliko im je, kumuli se oni gubitak. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da protivnici iskopavanja litija iznose neistine u tom projektu, da država neće učiniti ništa što bi ugrozilo zdravlje građana, te da se neće kopati barem još 2 godine. Odgovarajući na pitanja novinara, rekao je da oni koji se protive iskopavanju litija i sami kažu da nije problem u litiju, već su protiv njega samog i smatraju da je on za sve kriv. U Srbiji je planiran i veliki prosvjed 10. kolovoza u Beogradu. Jutarnji list navodi da je ovaj prosvjed kulminacija prijepora koji u Srbiji postaju sve žešći nakon nedavno potpisanog memoranduma s Evropskom unijom o strateškim sirovinama. Taj dokument je osnažio vladajuće da otvoreno forsiraju eksploataciju kao šansu za ekonomski prosperitet, a oporbu i ekološke aktiviste dodatno potaknu u borbi protiv korupcije i za zdrav okoliš. Prosvjedi su 29. srpnja održani diljem Srbije, a zajedničke poruke s transparenata koje su nosile tisuće ljudi bile su: događa vam se narod, hoću livade, šume i puteljke, potoke i rijeke. Nećete kopati, nećemo rudnike i Rio Tinto marši Srbije. Multinacionalna kompanija Rio Tinto već godinama istražuje i ima spreman projekat rudarenja i prerade litija. Afera je pokrenuta prije nešto više od 2 godine, kada je srbijanska vlada u siječnju 2022. suočena s masovnim prosvjedima, kada su na ulice izašli desetke tisuća ljudi. Tada su ukinule dozvolu toj kompaniji. Nekoliko američkih vojnika ranjeno u raketnom napadu na vazdušnu bazu El Asad u Iraku, u kojoj su smještene američke koalicione trupe, rekao je zvaničnik američke odbrane. Napad je uslijedio u trenutku kada Izrael i SAD premještaju snage u regionu u iščekivanju iranske odmazde, za koju su američki zvaničnici rekli da bi mogla da bude usmjerena i na američke baze i interese u regionu. El Asad je tokom prošle godine više puta bila na udaru grupa koje podržava Iran, piše Politico. Od listopada do siječnja američke koalicione trupe pretrpjele su više od 150 napada, što je kulminiralo napadom u siječnju na američku ispostavu u Jordanu, u kojem su ubijena 3 američka vojnika. Kao odgovor, SAD su pokrenule veliki kontraudar na ciljeve širom Iraka i Sirije. Podsjetimo, Bliski istok je na ivici sveopćeg sukoba nakon ubistva najviših lidera Hezbolaha i Hamasa. Izrael je preuzeo odgovornost za prvo ubistvo u Bejrutu, ali i ne i za likvidaciju političkog lidera Hamasa u Teheranu. Komentar dao Hamza Višća. Pa, u principu, prijetnja koju Rusija stalno ponavlja da bi odlučila se za upotrebu taktičkog nuklearnog naoružanja je činjenica koja otežava neki ozbiljniji, da kažem, robustniji odgovor Zapada na agresiju na Ukrajinu. Jer jednostavno nismo toliko sigurni da Putin neće upotrijebiti ta sredstva. Međutim, ta sredstva koja bi se upotrijebila kad je u pitanju taktički nivo nuklearnog naoružanja nije ni približno onome što se dešavalo na bacanje na Hirošimu ili Nagasaki, znači 45. godine na kraju Drugog svjetskog rata.
Tako da ja ne vjerujem da bi moglo doći do neke eskalacije upotrebe nuklearnog naoružanja, ali da stoji to kao prijetnja i s druge strane stoji kao sredstvo odvraćanja od eskalacije u sukobu, jer ne posjeduje nuklearno naoružanje samo Rusija, posjeduje je i Zapad koji bi mogao da uzvrati na eventualnu upotrebu toga. Sukob Izraela i Hamasa, 305. dan. U izraelskim napadima na pojas Gaze u posljednja 24 sata ubijeno je 40 Palestinaca. A nove tenzije na zapadnoj obali gdje je izraelska vojska izvela racije, povrijeđena su dva Palestinca. Nešto sjevernije, u pograničnom području Libana i Izraela pojačava se napetost. Hezbollah je lansirao nekoliko dronova iz Libana dok su im Izraelci uništili skladište oružja na jugu zemlje. Po savjetu vlada brojnih država Liban napuštaju strani državljani. Iran poručuje da ne želi eskalaciju, ali da mora da kazni Izrael zbog ubistva vođe Hamasa u Teheranu. Izrael je napravio veliku grešku ubistvom političkog lidera Hamasa Ismaila Hanijeha. Zato je odgovor Teherana neizbježan. I kako kažu iranski zvaničnici, na to imaju zakonsko pravo. Najavljuju kaznu u dogledno vrijeme. Tvrde da ne žele dalju nestabilnost u regionu i pozivaju Sjedinjene Američke Države da prestanu da podržavaju Izrael. Rusija je poslala više struke projektile i dronove na Kijev. Prema prvim podacima, neprijateljski projektili su uspješno oboreni, izjavio je to Serhij Popko, šef vojne administracije Kijeva. Za sada nije prijavljena nikakva šteta, a što je još važnije, ni civilne žrtve. Šef ukrajinske zrakoplovne odbrane izjavio da je vojska uspješno likvidirala sva 24 ruska drona lansirana na mete diljem Ukrajine. Ukrajina je izjavila da je sa Rusijom obavila razmjenu tijela stradalih vojnika u dogovoru sa Rusijom postignut posredovanjem Crvenog križa. Kijev je predao tijela 38 poginulih ruskih vojnika, dok je Ukrajina primila kući tijela 250 poginulih ukrajinskih vojnika. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve u današnjem izdanju OBN Infa. Svakako ne propustite naš serijski program. Na rasporedu su serije Zakletva, Bezuslovna ljubav, Tim i Sjenke i Amanet. Hvala za pažnju i ugodan ostatak dana.